stravično ubistvo žene u Tuzli. Ubica policijski inspektor. Pitanje za nadležne. Do kada ćemo ponavljati nijedna više? Diplomatska ofanziva u Bosni i Hercegovini se nastavlja. Mart u iščekivanju zelenog svjetla za otvaranje pregovora. Evropa gleda kroz prste. Ostalo još 1+3. S jedne strane predanost euroatlantskom putu, s druge optužen za opstrukciju izgradnje južne interkonekcije. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine i HNS-a Dragan Čović. Iz Mostara uputio brojne poruke, kako međunarodnoj zajednici, tako i svojim partnerima. Istina prema strancima blago, a partnerima oštro. Odustanite od politike nadmudrivanja. Ovo je treći dnevnik federalne televizije. Ženska osoba je ubijena pucnjima iz vatrenog oružja u tuzlanskom naselju Brčanska Malta. U tržnom centru Sjenjak večeras oko 21 sat. Za federalnu televiziju je potvrđeno da je počinitelj policijski inspektor Elvis Čustendil, koji se nakon izvršenja udaljio sa mjesta događaja, ali je ubrzo pronađen i uhapšen. Razlozi ubistva za sada nisu poznati. Okolnosti koje su dovele do nesretnog čina još uvijek se utvrđuju, a nakon završetka istrage biće poznato više informacija. Policija obavlja uviđaj kojim rukovodi dežurni kantonalni tužilac. Policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo u privremenom prihvatnom centru Blažuj vrše pretres osoba, stvari i prostorija s ciljem pronalaska nelegalnog naoružanja, narkotika i drugih predmeta koji mogu poslužiti za ugrožavanje sigurnosti korisnika i uposlenika centra ili potiču iz izvršenja krivičnih djela. Novi dan, nova posjeta evropskih zvaničnika. Angelina Eichhorst, direktorica Evropske službe za vanjske poslove, predsjedavala je 10. sastankom 6 političkih direktora zemalja Zapadnog Balkana i Evropske unije. Domaćin sastanka bilo je Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. I danas u fokusu otvaranje predpristupnih pregovora sa Evropskom unijom. Još jednom je naglašeno da Bosna i Hercegovina mora implementirati paket 1+3 da bi u martu otvorila pregovore za članstvo u Evropskoj uniji. Diplomatska ofanziva na Bosnu i Hercegovinu druga sedmica. Sve posjete s istim ciljem, ubrzati reforme i u martu otvoriti predpristupne pregovore. Poruke usmjerene na BH lidere. Upozorenje da su pri kraju roka i alarm da se pokrenu i konkretno djeluju. U kratkoj posjeti Angelina Eichhorst na nekoliko adresa, sastanaka i u intenzivnim razgovorima. No prije podsjećanja na neizvršene obaveze, za BH ipak odlična ocjena, barem u dijelu usklađivanja s propisima Evropske unije. Pozitivno je ocijenjeno naše 100% svrstavanje uz vanjsku i sigurnosnu politiku Europske unije. Mislim da svi svjedočimo ruskoj agresiji na Ukrajinu, svakog dana osjetimo njene direktne posljedice i u takvim okolnostima potrebno nam je da uz sebe imamo saveznike, a Bosnu i Hercegovinu smatramo saveznikom koji je 100% usklađen s našom vanjskom i sigurnosnom politikom. A onda konkretno o onome što BiH nedostaje. Obaveze brojne, liste duge, iako su nekoliko puta skraćene. Kako se do marta dani broje, posljednja ulaznica za Evropsku uniju mogla bi biti u paketu 1+3. Samo tri zakona i to ona o kojima državna koalicija već dugo nije jednoglasna. Ipak Evropska unija ih očekuje u zbiru urađenog do marta. Mi generalno govorimo o vrlo kratkom roku od 5 sedmica do martovske sjednice Europskog vijeća i razmišljali smo šta je to što se realno može ostvariti u tako kratkom vremenu. Vrlo je važno početi pregovore sa Frontexom, usvojiti zakone o pranju novca, sukobu interesa i sudovima. S pravom sam pomenula i predstojeće izbore. Potrebno je obaviti sve pripreme kako bismo imali adekvatan politički proces. S tim pripremama BH lideri još nisu počeli. Izmjene izbornog zakona ni u tehničkom, a ni u suštinskom političkom dijelu nisu ni blizu konsenzusa. Posljednji ozbiljniji pokušaj reforme izbornog zakona završio je u Neumu. Eichhorst je prisustvovala i posredovala u pregovorima. Mora se naći rješenje za provedbu presuda Evropskog suda za ljudska prava. Vi ćete se sjetiti da je bilo dosta rješenja koja su cirkulisala. Naravno, pitanje integriteta izbornog procesa je vrlo važan element i dio svih tih rješenja. I mi ćemo nastavljati insistirati i tražiti rješavanje ovog pitanja. Dakle, zadaća je jasna. U narednih mjesec dana potrebna je potpuna politička mobilizacija samo s jednim ciljem, ispuniti sve uslove i otvoriti novo poglavlje s Evropskom unijom. A jasno je i da je to obostrana dobiti potreba zbog stabilnosti i sigurnosti, kako Bosne i Hercegovine, tako i Evropske unije.
Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler komentarisao je posjetu Angeline Eichhorst. Poručio je da je period prije sjednice Vijeća Evrope u martu ključan. Vrijeme je da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine i parlament iskoriste ovu priliku i donesu ključne reforme, naveo je Sattler. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine poručio je i da su zadaci koji su stavljeni pred BH lidere prilika da pojedinci poput Milorada Dodika pokažu da građanima u Republici Srpskoj govore istinu, jer potrebno je još malo napora, nekoliko zakona da konačno uđemo u evropski voz i da ljudi u cijeloj Bosni i Hercegovini u svojim džepovima osjete rezultate našeg rada. Ili će na kraju Dodik pokazati da je on ipak jedna ruska marioneta na ovom prostoru, poručio je ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković. Tačnije, da zadaci za BH političare, iako reducirani, mogu biti nepremostivi, pokazuje i najnovija izjava upravo Milorada Dodika. Tačnije, uslovljavanje da bez onoga što je prioritet za Republiku Srpsku neće biti ni ostalih zakona na kojima insistira Evropska unija. A u okviru toga se nalazi nekoliko važnih tema. Jedan je i zakon o Ustavnom sudu koji smo dogovorili. I da ukoliko to možemo da uradimo i ukoliko možemo da se dogovorimo da nema stranaca u političkom sistemu Bosne i Hercegovine, mi imamo evropski put. Ako ne možemo to da dogovorimo, nećemo se dogovoriti oko suda Bosne i Hercegovine, nećemo se dogovoriti oko zakona o pranju novca, nećemo se dogovoriti oko zakona o sukobu interesa. Dakle, ne može on ovdje nametati. Što on umisli o sebi, da on neki ovdje koji drži lekcije i lijevo i desno i pokušava da šamara, govori kako je neko marioneta ili kako neko se bori za nečije tuđe interese, kako je neko prorus. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković susreo se i sa ministrom odbrane Njemačke Borisom Pistoriusom. Konstatovano je da je saradnja dvije zemlje na zavidnom nivou, posebno u području odbrane. S tim u vezi poručeno je kako će Njemačka nastaviti pružati snažnu podršku odbrambenom sektoru Bosne i Hercegovine, izgradnjom državnih odbrambenih kapaciteta kao značajnog dijela sveukupne sigurnosti i stabilnosti u regiji. Ministar Konaković je pozdravio i nastavak učestvovanja Njemačke u misijama EUFOR-a i ALTE-e. Odnosi sa partnerima, evropski put Bosne i Hercegovine, odnos međunarodne zajednice, južna interkonekcija, teme su o kojima je na vanrednoj preskonferenciji u Mostaru govorio prvi čovjek HDZ-a i HNS-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Premda mu je savjetovalo, kaže da na sve što mu se u zadnje vrijeme imputira odgovori grubo i partnerima i međunarodnoj zajednici, Čović kaže kako njeguje drugi stil u koji sada ulazi i ustavoljublje. Unatoč svemu, pa i očitim neslaganjima među partnerima, Čović i dalje vjeruje da je do kraja veljače moguće ispuniti uvjete na europskom putu naše zemlje. HNS i njihovi predstavnici na svim razinama vlasti, kaže Čović, do kraja su predani tom cilju. Bez bilo kakvih političkih igara, bez bilo kakvih drugačijih pristupa, mi mislimo da ovaj posao moramo s partnerima odraditi isključivo kroz izvršnu i zakonodavnu vlast, mi sami u Bosni i Hercegovini. Imao je poruku za partnere, ali i za oporbu. Kaže kako igre političkog marketinga moraju prestati narednih 20 dana. Ja sam uvjeren da naši partneri moraju razumjeti da moraju odustati od politika nadmudrivanja, politika nedosljednosti, nevjerodostojnosti u svom radu, ne mijenjanje stajališta svaki dan oko onoga što smo precizno utvrdili i dogovorili. Sutra ćemo imati zajednički sastanak svih partnera u Sarajevu, da znate, i upravo na ovaj način ću pristupiti tom sastanku. Sutra se mogu riješiti skoro svi problemi koji stoje ispred nas, a koji su upravo ovaj evropski tim ili tim Evropa postavili pred partnere u Bosni i Hercegovini. Od OHR-a očekuje da se suzdrži od bilo kakvih nametanja odluka, jer će to, uvjeren je Čović, derogirati pokušaj Bosne i Hercegovine da dobije pregovarački status. Međunarodna zajednica je, ističe, strateški partner Bosne i Hercegovine i u unutarnjoj i u vanjskoj politici. No, bez obzira, HNS neće odustati od svojih strateških ciljeva. Kada je u pitanju legitimno predstavljeno svim razinama vlasti, u biti, do kraja ćemo insistirati na poštivanju Ustava, zato će osnovno obilježje našeg djelovanja biti ustavoljublje. Čović ističe kako je zajednički cilj da se do 20. ili 21. ožujka dobije ili otpočne proces pregovora. Pozvao je i sve predstavnike međunarodnih institucija da se do kraja provedu sporazumi iz Mostara.
Ministarstvo komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine uputilo je prema Vijeću ministara Bosne i Hercegovine odluku za izdvajanje sredstava za BHRT u iznosu od 4 miliona maraka, kao i prijedlog za uplatu od po 3 miliona entitetima, to je Vladi Federacije i Vladi RS-a. Potvrđeno je ovo za našu televiziju iz kabineta ministra Edina Forte. Entitetske vlasti novac bi trebale usmjeriti javnim medijima u dva entiteta. Rat Izraela protiv Hamasa u pojasu Gaze ulazi u peti mjesec. Broj žrtava u toj palestinskoj enklavi svakodnevno je sve veći. U toku su intenzivni pregovori o dužem prekidu vatre. Na stolu je i novi prijedlog, ovaj put Hamasov. Predlažu primirje od 4,5 mjeseca i razmjenu zarobljenika u tri faze. Iz Izraela jasan odgovor. Odbijamo Hamasov prijedlog i nastavljamo ofanzivu. Dženis Kadrić, bivši uposlenik Federalne uprave policije i Alem Hodović uhapšeni su na području Sarajeva zbog sumnje na privredni kriminal i korupciju. Tokom dana izvršeni su i pretresi jedne sarajevske firme. Aktivno se provode pod nadzorom tužioca i Sky Teama, posebnog odjela za organizirani privredni kriminal i korupciju. Podsjećamo, uhapšeni su ranije dovođeni u vezu sa Edinom Gačaninom, za kojeg se navodi da je vođa narkokartela Tito i Dino, a koji je nedavno, nakon sporazuma sa nizozemskim tužilaštvom, osuđen na 7 godina zatvora i novčanu kaznu od 1 milion eura. U sklopu istoimene akcije ranije uhapšen i Zlatko Ibrešimović, advokat iz Sarajeva. Aktivnosti se provode u okviru predmeta kodnog naziva konsilijere sa dokazima iz Skyanom aplikacija, a osumnjičeni su pod istragom zbog organiziranog kriminala povezanog sa neovlaštenim međunarodnim prometom velikih količina opojnih droga, kao i pranja novca, odnosno unošenja velikih iznosa novca stečenog kaznenim djelima u redovan platni promet u Bosni i Hercegovini kupovinom pokretne i nepokretne imovine. Osumnjičeni će nakon provedenih aktivnosti biti predati postupajućem tužitelju. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je prvostepenu presudu u predmetu Jure Kordić i drugi, kojem je bivše pripadnike HVO osudio na ukupno 16 godina zatvora. Presudom je prvooptuženi Kordić osuđen na 3, Dražen Lovrić na 1, te Nedža Tinjak na 12 godina zatvora. Oni su proglašeni krivim da su kao pripadnici HVO-a sami, zajedno ili zajedno sa drugim vojnicima, postupali suprotno pravilima međunarodnog humanitarnog prava, na način da su učestvovali u protuzakonitom odvođenju i zatvaranju bošnjačkih civila sa područja Mostara. U političkim minutama jutarnjeg programa ovog četvrtka Elvira Habota, direktorica Direkcije za evropske integracije. Kada možemo očekivati novi izvještaj Evropske komisije? Koje reforme su najnužnije? Imamo li uopšte vremena za njih? Ukoliko zemlja u martu dobije zeleno svjetlo od Evropskog vijeća, kada možemo očekivati i konkretan datum otvaranja pregovora? Što onda slijedi i šta to u praksi znači za građane? Kako do milijarde eura iz plana rasta? O ovim i brojnim drugim temama sa gostom razgovara kolegica Kristina Pranić. I za kraj dnevnika, kratko o vremenu. Sutra u Hercegovini više oblačnosti na zapadu, a na jugozapadu Bosne lokalno može pasti malo kiše. U većem dijelu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura od 2 do 8, a dnevna od 11 do 18 stepeni. Treći dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji, povjerenju i laku noć.